U Federaciji Bosne i Hercegovine vakcinacija je obavezna protiv 10 zaraznih bolesti, tuberkuloze, zarazne žutice tip B, difterije, tetanusa, velikog kašlja, dječje paralize, bolesti izazvane bakterijom hemofilus influencije tip B, morbila, zaušnjaka i rubeole. Kako navode u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, stepen pokrivenosti u primo vakcinaciji, odnosno u prvoj godini života na području Tuzlanskog kantona, iznosi između 85 i 90%. Dok je stopa vakcinisane djece u procesu revakcinacije nešto manja. U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona ističu da se upravo zahvaljujući vakcinaciji pomenute bolesti javljaju u epidemiološkom obliku, ali ne svake godine i ne tako često. Upravo tu leži ono rješenje, odnosno mi nemamo danas smrtne ishode kao posljedice oboljevanja od dječjih zaraznih bolesti. A ako pogledamo malo u literaturi, evidentirane su visoke brojke sa smrtnim ishodima. Na manji stepen pokrivenosti vakcinama nakon prve godine života prije svega utiču antivakcinalni pokreti, od kojih zapravo štetu imaju samo djeca, a ne osobe koje vode te pokrete. Zbog toga na povećanju stepena vakcinacije treba raditi puno više i u to trebaju biti uključeni ne samo zdravstveni radnici, nego i roditelji kao i kompletna društvena zajednica. Pa u krajnjoj liniji imamo obavezu i prema onoj djeci koja iz medicinskih razloga ne mogu biti vakcinisana ili pak nećemo dobiti adekvatan imuni odgovor zbog njegovog zdravstvenog stanja. Dakle, vakcinišemo svoju djecu jer, ponavljam, imunizacija nema alternativu, ne zaboravimo šta nam se sve u prošlosti dešavalo, vakcinišemo svoju djecu, a sve informacije treba tražiti od zdravstvenih profesionalaca. Iako se propuštena vakcina naknadno može primiti, epidemiolozi ipak savjetuju da se vakcine koje su zakonski obavezne i koje su navedene u kalendaru vakcinacije trebaju primiti na vrijeme. Jer ona je učinkovita onda kad je planirana da se primi, odnosno kad je predviđena kalendarom vakcinacije. Za svaku vakcinu postoji mogućnost da se nadoknadi i može dijete biti naknadno vakcinisano. Samo roditelji malo više treba da vode računa o terminima onim koji im se zapišu u knjižicu zdravstvenu. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, oko 116 milijuna djece u svijetu se vakciniše svake godine, a zahvaljujući vakcinama u svijetu se godišnje spasi 2 do 3 milijuna života.